popularni reality zadruga 5 počinje u nedelju 5. septembra. U prethodne dve nedelje budući zadrugari su snimali svoje profile koji će biti premijerno emitovani u noći ulaska, a tokom jučerašnjeg dana obavljeni su i sistematski pregledi. Karantin za buduće zadrugare počinje danas od 12 časova, gde će svih 50 učesnika biti na jednom mestu. Produkcija najpopularnijeg reality je tokom prethodna dva meseca radila na pripremi nove sezone, koja će doneti nove intrigantne učesnike, nove zadatke i potpuno novu zadrugu. Kao i za prethodne 4 sezone i za zadrugu 5 vlada veliko interesovanje, kako publike, tako i medija, koji su u proteklom periodu spekulisali ko će sve biti učesnici nove poslednje sezone realitija. Za sada su potvrđena neka imena. Veteran reality programa Miroslav Miki Đuričić bio je prvi potvrđeni učesnik, zatim dobro poznati i reality igrači Jovana Tomić Matora, Mateja Matijević, Mensur Ajdar Pašić, Dalila i Dejan Dragojević, Aleksandra Subotić, Filip Car, Bane Čolak, ali i neka nova lica. Denis Dejm, Aleksandar Saša Todorović, Nikola Grujić, Sandra Čaprić, Stefan Mihić, Sale Cvetković Luksa, Natalija Šćekić, MC Damiro, Ivan Radosavljević i Ante Baždarić. Ipak, imena svih učesnika koji će se useliti u Belu kuću gledaoci će saznati upravo na spektakularnoj ceremoniji otvaranja Zadruge 5 u nedelju 5. septembra od 21 čas.